Opština Bač je jedna od 9 opština koje su prezentovane na ovom projektu danas i očekivanja opštine Bač u ovom projektu su da regionalna razvojna agencija preuzme ulogu jednog lidera, jednog, kako da kažem, menadžera koji će sve naše opštine objediniti i koja će uraditi one poslove koje naše pojedinačne opštine nisu u stanju i finansijski i znanjem da urade. Znači, od regionalne razvojne agencije Bačko očekujemo da dobro ispromoviše sve naše opštine zajedno, da samu destinaciju Bačke i ovih 9 opština prezentuju nekoj drugoj ciljnoj grupi, jednoj ozbiljnijoj ciljnoj grupi, i da nam pomogne u poslu u kome ćemo od turizma napraviti jednu pravu privrednu granu od koje će građani naših opština osetiti boljitak i u kojima će dobar deo naših građana biti i uposlen i ostvarivati dohodak. Opština Bač poseduje kao jedna od retkih opština izuzetno velikim prirodnim bogatstvima, kulturnim bogatstvima, i na nama je da u partnerstvu sa RRA u stvari napravimo jednu dobru priču i da mobilišemo sve one resurse kojih imamo na pretek i da donesemo novac u našu opštinu.